vas pozdrav! U današnjem tutorialu ćemo da pričamo o virtualnoj mašini. Šta je virtualna mašina? To je program koji simulira računar unutar vašeg računara. Da smo imali virtualnu mašinu na našem računaru, potrebna nam je grafička, nelohotnja za svaki slučaj. Znači, kad mislim nelohotnja, znači da ima gigabajt minimum. I za svaki slučaj, ako neki operativni sistem podržava, mora imati grafičku, neki ima. I software. A koji ćemo software instalirati? Ima puno programa za virtualnu mašinu, kao što je VMware. Može se naći na vmware.com, Microsoft Virtual PC na Microsoftovoj stranici. Ostavit ću sve linkove dole u deskripciji. A mi ćemo koristiti VirtualBox. Može se naći na virtualbox.org. Sve linkove ću ostaviti naravno u deskripciji, kao što sam rekao. Kada otvorite VirtualBox, on će izgledati ovako. Da bismo napravili virtualnu mašinu, kliknemo New, zatim Next. Na ovom ekranu ukucate ime virtualne mašine, što je logično, porodica operativnog sistema i operativni sistem. Zatim kliknite Next. Na sekciji Base Memory odaberete koliko želite RAM-a dodati virtualnoj mašini. Ali pazite, ne možete bilo koliko, nego samo možete dodijeliti onoliko koliko imate. Zatim kliknite Next. Sada pravimo virtualni hard disk ili VHD. Idete Next i odaberite kako će se ponašati. Next. Ako želite da dodate sada memorije i da poslije možete promijeniti, za vas je dynamically allocated. Ako želite samo sada dodati memorije, za vas je fixed size. Next. Morate da podesite ime VHD-u i memoriju. Idete create i onda create. Sada u spisku VM-ova, to je virtualni mašina, imate novu virtualnu mašinu. Sada je samo pokrenite klikom na Run. Znači će vam izbor da stavite sliku operativnog sistema ili da ubacite disk sa operativnim sistemom. Kada ste se odlučili, kliknite Done. Sada normalno instalirajte i imate sada OS kao na pravom računaru. Sada uživajte. Trudite se da pravim što više tutoriala za instalaciju na virtualnoj mašini i tako dalje. Hvala vam na gledanju.